Poštovani gledaoci, pozdrav iz sportske hale Breza u Gornjem Milanovcu, gde će se odigrati utakmica osmog kola prve fudbal lige Srbije, u kojoj će domaći Metalac Kolorado, igrači u beloj sportskoj opremi, odmeriti snage sa aktuelnim šampionom, kragujevačkim Ekonomcem. Biće ovo poslednji susret osme prvenstvene runde, susret drugoplasiranog gostujućeg i osmoplasiranog domaćeg tima. Za ekipu Ekonomca u ovom susretu nastupit će sa brojem 1 Lazar Avramović, 4 Nikola Matijević, broj 5 nosi Dušan Rakić, broj 6 Aleksandar Pavlović, broj 7 Denis Ramić, 8 je kapiten Nikola Radnić, 9 Predrag Jovanović, 12 Srđan Ivanković, 13 Ninoslav Aleksić, 14 Vitali Borisov, 15 Marko Radovanović, 16 Darko Ristić, 18 Evgenij Valjenko i sa brojem 20 Nemanja Momčilović. Trener ekipe Predrag Rajić. Rajić ne može u ovom susretu da računa na Miloša Stojkovića, koji je izašao na zagrevanje, bio sa saigračem, međutim nije uspio da izdrži taj ritem, taj tempo, povreda je bila jača od njega, tako da je umesto njega u poslednji čas u tim uskočio Dušan Rakić, a takođe još od ranije nema povređenog Marka Pršića. I pored toga, jasne su ambicije kragujevačkog tima u ovom susretu. Pobjeda u susretu sa Novalijom u društvu najboljih ostavlja Ekonomac u trci za najviši plasman za odbranu šampionske titule. Neračunajući ovu utakmicu, ostale su još tri kola do kraja jesenjeg dela prvenstva. Dakle, videli ste predstavljanje zvanično ekipe Ekonomca koja će ovo meč igrati u crvenim sportskim tonovima, a što se tiče ekipe Metalca Kolorada, sa brojem 1 Viktor Maksimović, broj 5 nosi Nemanja Petrović, 7 Ilija Spasojević, 8 Vladimir Vukašinović, broj 9 Nebojša Milanković, 13 je kapiten Predrag Lalić, 21 Miloš Teofilović, 22 Nemanja Jovanović, 23 Vladan Stojković, 45 Milan Pajić i broj 99 Đorđe Lazarević. Trener ekipe je Ivan Vuksanović. 11-orica igrača Metalca u postavi, odnosno zapisniku, od toga trojica golmana, sa brojem 1 Maksimović, broj 21 Teofilović i sa brojem 99 Lazarević. Takođe ima tu igrača koji su nekada nastupali za Čačansku fontanu, odnosno kragujevački Mašinac, poput Milana Pajića. I to je ekipa koja je imala prilike već da se sastane sa Ekonomcem, ali ne u zvaničnom meču, već u prijateljskom uoči početka prvenstva. Sudije na ovoj utakmici su Slavenko Matović i Predrag Lazarević, obojica iz Beograda. Treći arbitar je Marko Martinović iz Lazarevca, dok je delegat Fudbalskog saveza Srbije Dragan Petrović iz Rume. Već sam rekao, pre ovog meča Ekonomac zauzima drugo mesto na tabeli. 5 pobjeda, 2 nerešena ishoda, to je učinak kragujevačkog tima, 17 osvojenih bodova. I neračunajući ovaj susret, 7 bodova manje u odnosu na vodeći i 100% uspešni Euromotus, koji je sakupio maksimalno 24 boda. Na drugoj strani, Metalac Kolorado, tik iznad zone ispadanja u ovom trenutku, na 8. mesto su igrači iz Gornjeg Milanovca. U 7 do sada odigranih utakmica ostvarili su 2 pobjede, 2 nerešena ishoda i 3 poraza, sakupili 18 bodova. S početka sezone, već u drugom kolu, Milanovčani su napravili veliko iznenađenje kada su u tom trenutku kao gosti savladali ekipu Deusa u Sremskoj Mitrovici. Prognoziralo se da će se Deus svim snagama boriti za šampionsku titulu. Eto, bilo je to prvo iznenađenje u dosadašnjem delu sezone, a drugu pobedu ekipa iz Milanovca ostvarila neposredno pred meč sa Ekonomcem, takođe kao domaćin, savladala je ekipu Koperniku Sasa rezultatom 4:0 i sasvim solidan rezultat sveukupno gledano ostvario je Metalac Kolorado, kažem, s obzirom da je ova ekipa od ove sezone član elitnog ranga srpskog futsala. Vidjet ćemo koliko može u duelu sa aktualnim šampionom, a početna petorka za domaći tim je Miloš Teofilović na golu, Nemanja Petrović, Vladimir Vukašinović, Nebojša Milanković i kapitan Predrag Lalić su u igri. Što se tiče Ekonomca,
Golman je Nemanja Momčilić, a trener Predrag Ajić je poverenje na početku meča ukazao Denisu Ramiću, Ninoslavu Aleksiću, Vitaliju Borisovu, Evgeniju Valjenko. Počeo je susret, prvi napad za igrača Ekonomca. Ramić, Borisov. Vraćena lopta ponovo do reprezentativca Azerbejdžana. Valjenko, Ramić, Valjenko, Aleksić na levoj strani, pokušao je prođe da uđe u sredinu, intervenisao je Nemanja Jovanović. Biće to aut za Ekonomac. 19 minuta 38 sekundi do kraja prvog poluvremena. Još jednom interveniše domaći tim u odbrani, startuje Lalić. Borisov kombinuje sa Valjenkom, zaustavio je to Petrović. Evo prilike za kontru, ipak je izašla lopta, pobegla je Milankoviću. Novi aut za igrača Ekonomca. Ramić, Valjenko, Borisov, Ramić, Aleksić, Valjenko. Agresivan je Jovanović, morao je ukrajinski reprezentativac da vrati loptu do Momčilovića. Borisov, paralela za Aleksića, nije uspio da je prihvati, da je prihvati tu loptu Ninoslav Aleksić. I od Teofilovića kreće napad domaćeg tima. Duga lopta, odlično bačena prema Jovanoviću. Ipak bez opasnosti po Momčilovića. 19 minuta do kraja, 0-0. Poslednji meč osmog kola prve fudbalske lige Srbije u hali Breza u Gornjem Milanovcu između Metalca Kolorada i Ekonomca. Ramić, Aleksić, Valjenko. Zaustave tu akciju Lalić. Ramić, start Milankovića, novi aut za Ekonomac. Ramić ostavlja loptu za Valjenka. Ramić, Aleksić, Ramić, Borisov. Vraćena je lopta sada do golmana Momčilovića, ponovo Borisov. Pritisak domaćeg tima. Nije uspeo Aleksić da se oslobodi beskompromisnog Jovanovića. Nastavlja se napad kragujevačkog tima. Valjenko na desnoj strani, Aleksić, Borisov. Pronalazi Valjenka, evo prve prilike. Dalje traje akcija Ekonomca. Da vidimo lopta za golmana Teofilovića, koji je odlično intervenisao posle prve šanse kragujevačkog tima. Prilično je bolno to bilo za Miloša Teofilovića, golmana izuzetnog iskustva i sa velikog i sa malog fudbala. Što se tiče fudbala, pre dolaska u Gornji Milanovac nosio je dres Fontane. Nije uspeo ovu loptu sada da prihvati Jovanović. Interveniše sada Lalić. Borisov, Ramić, Valjenko, Aleksić, Borisov, Ramić, kombinuje sa Borisovim. Borisov traži poziciju za udarac, otišao je u levu stranu, dobar i u bloku bio Predrag Lalić. Aut za Ekonomac. 17 minuta 21 sekunda do kraja prvog poluvremena. Borisov, evo prvog prekršaja domaćeg tima. Prvi prekršaj za Metalac Kolorado u prvom delu susreta.
Aleksić i Ramić kod lopte. Pokušao je Aleksić, uspio i ovaj udarac da neutrališe Teofilović uz malu pomoć stative. Sada odmah kontrakcija na drugoj strani. Nije se najbolje snašao Vukašinović. Ponovo aut za Metalac Colorado. Ivanković. Menja trener Rajić početnu postavu. Ivanković. Oslobodio se Milanković, ali je lopta izašla van terena. Prvi prekršaj Ekonomac. Evo i prvog prekršaja kragujevačkih igrača. Matijević. Ranić, Ivanković. Osvoje su loptu domaći igrači. Vukašinović kombinuje sa Jovanovićem. Ponovo Vukašinović spetljao se. Aut za Kragujevčane. Ivanković. Neprecizno dodavanje ka Radovanoviću, Vukašinović. Po desnoj strani, traži poziciju za udarac, pratio ga je u stopu, Rnić. Uspeo je da izblokira. Šesnaest minuta i 14 sekundi će se igrati još u prvom poluvremenu. Korner sa desne strane za domaći tim. Spasojević iz daljine, silovito, preko brečke. Odmah je pokušao Mučilović da upusti Radovanovića, Matijević je došao do lopte i evo drugog prekršaja domaćeg tima. Veliki zalet. Rnića. Kombinuje sa Matijevićem. Neprecizan Nikola Matijević u ovoj akciji posle prekida. Ostaje 0-0. Prilično tvrdo sa obe strane u dosadašnjem toku susreta. Manje više očekivano je bilo da će domaćin na jedan ovakav način pokušati da što duže ostane u ravnopravnom položaju. Sa, ako ništa više, ono na papiru, favoritom, ekipom Ekonomca. Evo šanse sada, Vukašinović, odbranio je Momčilović i sada prihvati loptu. Ivanković. Matijević. Ranić. Ivanković, neprecizno, Spasojević. Zaustavio ga je Matijević, aut za Metalac Colorado. 15 minuta, 25 sekundi do kraja prvog poluvremena. Vukašinović. Pogrešio je sada Stojković. Svoj slopti igrač i Ekonomca Ramić. Došao je do kontakta Matijevića i Milankovića. Nema prekršaja. Borisov. Odlična lopta za Jovanovića. Nije se najbolje snašao Predrag Jovanović. Igrač koji je postigao u ovoj sezoni jedan pogodak. Pokušava da sada Metalac Colorado preko Vukašinovića. Pajić pronalazi Vukašinovića sa bočne strane. Neutrališe ovaj udarac Nemanja Momčilović. 14 minuta 35 sekundi do kraja prvog dela igre.
Novi korner za Metalac Kolorado, ovoga puta sa leve strane. Pajić gleda raspored svojih saigrača. Vukašinović. Stojković. Borbeni Denis Ramić odlično se postavio. Na vreme se upustio u borbu za loptu. A evo i prvog tajmauta na utakmici, zatražio ga je Predrag Rajić. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea. Proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fun Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je prvi minut odmora. Ekonomac u posudu lopte, Valjenko. Nije došao u poziciju da bude opasan po domaći gol. Jovanović, Borisov, Valjenko. Jovanović, između dvojica igrača domaćeg tima, lopti dalje u posudu Kragujevčana. Borisov. Negoduju u taboru ekonomca. Suđen je prekršaj Borisova nad Stojkovićem, iako je prethodno bio Barsi, tako čini sa ove pozicije, fauliran i jedan od internacionalaca u redovima ekonomca, iskusni Vitali Borisov. I dalje 0-0, 13 minuta 50 sekundi do kraja prvog poluvremena. Petrović. Dobro se postavio Denis Ramić. Neplanirano, čini mi se lopta došla do Teofilovića. Neprecizno ispucavanje. Aut za ekonomac. Lopta došla do Predraga Jovanovića, Stojković. Ukoren Jovanović. Evo kolosalne šanse za domaćina, 1-0. Stojković. Sedmi minut meča. Vladan Stojković doveo je ekipu iz Gornjeg Milanovca u vođstvo. 1-0 za Metalac Kolorado. Ivanković, Rnić, Matijević, Radovanović, Matijević, Ivanković. Matijević, Ivanković, Radovanović, Ivanković, Rnić, Radovanović. Nije imao drugog rešenja. Radovanović čini se i da se nije najbolje razumeo sa Matijevićem. Aut za ekonomac. Rnić. Ivanković. Odbila se lopta od Milankovića. Aut za ekonomac. 12 minuta 57 sekundi do kraja prvog poluvremena. Dolazi na šut Matijević. Neprecizno. Petrović, Jovanović, odličan dribling Jovanović, oslobodio se Rnića. Valić, pokuša je Momčilović da ubrza napad svog tima. Ivanković, Radovanović,
Ivanković, Matijević, Ivanković, Rnić, Matijević. Nije uspio Radovanović da dođe do lopte, čvršći u tom duelu bio Nemanja Petrović. Odmah traži Lalića, fantastična reakcija Ivankovića, 3-2, sad ima ekonomac. Fauliran je Matijević, treći prekršaj igrača Metalca. 2 ima ekonomac, 12 minuta i 7 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ivanković je namestio loptu. Pogodio ispred sebe postavljenog Vukašinovića. Aut za kragujevački tim. Matijević vraća do Rnića. Radovanović. Isuviše zapitao Radovanović, potom i ne baš dobra reakcija Lalića, aut za ekonomac. Rnić. Ivanković. Pokušao da provede Radovanović, ali ponovo se lopta odbila do Ivankovića. Rnić. Odlično za Matijevića. Rnić. Nikako da stvore višak igrača ekonomca. Rnić. Pravo u Teofilovića. Udarac iz ugla za gostujući tim. Na 11 minuta i 36 sekundi prije kraja prvog dela. Matijević, Rnić. Radovanović, Ivanković. Četvrti prekršaj Metalca. Četvrti prekršaj Metalca. Ivanković i Rnić kod lopte. Najistureniji je Marko Radovanović. U okolini 6 metara Matijević. Aranić kombinuje s Ivankovićem. I dalje lopta u posjedu ekonomca. Momčilović. Previsoko je to za Radovanovića. Lopta za čuvara mreže domaćeg tima. Ne žuri se sada, ipak je to aut bio, izvinjavam se, Spasović će ga izvesti. Sada šalje loptu do Teofilovića. Ispred Pajića, Ivanković je loptu poslao aut. Spasović. Lalić. Pogrešno davanje, Matijević je došao do lopte. Radovanović u presudnom trenutku. Izmakla mu je kontrola nad loptom, ali nastaje napad ekonomac. Rnić. Ivanković. Pogrešio je, osvojio loptu Pajić. Spasojević. Zaustavljen. Izvodi se domaći igrači, aut. Vukašinović. Borisov krade loptu, to je njegova specijalnost. Ovakva situacija je stativa. Ostaje 1-0 prednost Metalca Colorado. Najbliži pogotku kregovični su bili upravo posle ovog pokušaja Borisova. Radovanović u novom naletu. Beži mu lopta. A uza Milanovčane. 10 minuta i 19 sekundi do kraja prvog dela. 1-0. Za Metalac Colorado strelac je u 7. minutu bio Vladan Stojković. Spasojević u napadu za domaće. Nije se razumeo sa Pajićem. Aleksić. Ramić. Borisov. Ramić. Aleksić. Valjenko. Dobro u bloku. Spasojević oduzeo loptu. Organizuje kontru svoje ekipe. Sve je završeno trećim prekršajem igrača ekonomca. Spasojević do Stojkovića.
Da, spalio je po lopti Ilija Spasojević. Na pravom mestu bio je i Momčilović. Korner za Metalac Colorado. Spasojević je još jednom izvesti ovaj prekid. Sada su ovako sada igrači Konovca dopustili ovaj udarac Stojkovića. Pokušao Ramić da proigra Aleksića, lepo zamješano, ali bez nekih prevelikih uzbuđenja pred domaćim golom. I dalje 1-0, vođstvo Milanovčana. Petrović će vratiti loptu u igru. Šalje loptu pravo noge Borisovu. Ramić. Borisov. Valjenko. Ide ta akcija unazad. Momčilović. Ispred Borisova intervenisao je Petrović. Aut za Ekonomac. 9 minuta i 18 sekundi pre kraja prvog dela meča. Borisov. Pregledati neko od svojih saigrača, nije mu to pošlo za nogom, ali potom i neprecizno ka Jovanoviću, još jedan aut za Ekonomac, ovoga puta na polovini kragujevačkog tima. Momčilović. Dobro je otvorio za trenutak tu stranu Aleksić, ali nije uspio da dobije loptu. Valjenko. Borisov. Za Ramića, Aleksić, Ramić, Borisov, Valjenko, Borisov, Aleksić, Borisov, Valjenko, Ramić. Start Petrovića, po mišljenju drugog arbitra ovog meča, Predraga Lazarevića, nije tu bilo faule, postoje kontakt, više nego vidljivo, ali ne i za prekršaj. Aleksić, Valjenko. Ramić. Borisov. Pronalazi Valjenka. Odlično se znašao u ovoj situaciji. Jovanović, Milanković, ipak je lopta brža od njega. Aut za Ekonomac, 8 minuta i 13 sekundi do kraja. Valjenko. Aleksić. Borisov. Ramić. Odličan je u odbrani sada Stojković, uspio je da zaustavi Denisa Ramića. Aut za Kragujevčane. Nije lopta došla do Valjenka, Borisov. Evo sada kolosalne prilike za Metalac. 2-0. Strelac Nebojša Milanković. Trinesti minut. Mekša uz gol i četvrti prekršaj koji je naknadno upisan Ekonomcu. Dakle, po četiri na obe strane. 2-0, iznenađujuće vođstvo domaćina. Po prvi put u igri sada u timu Ekonomca Darko Ristić. Evo ga sa loptom. Pronalazi Jovanovića, Ivanković. Požrtvani Milan Pajić izblokirao je šut Srđana Ivankovića, najboljeg strelca Ekonomca u dosadašnjem delu sezone. Aut koji treba da izvede Rnić. Jovanović promašio loptu. Rnić. Ristić. Odbrana Teofilovića. Odlična akcija. Ali videli ste sjajna reakcija golmana Metalca Colorada, koji je sačuvao svoju mrežu na 7 minuta i 25 sekundi pre kraja prvog dela.
Korine za Kragujevčane, Predrag Jovanović u uglu. Povratna lopta za Ristića. Vukašinović se dobro postavio, posle kornera i aut za Ekonomac. Arnić. Ivanković, pa Ristić. Ivanković, Jovanović. Zaustavio tu akciju za trenutak Spasojević. Arnić. Ivanković. Ristić. Nije uspio na pravi način da iskoristi svoju brzinu. Na vreme izašao sa gol linije i golman Teofilović. Odmah dugom loptom traži Vukašinovića, ispred koga je intervenisao Predrag Jovanović. Manje od 7 minuta do kraja prvog poluvremena. Spasojević za Vukašinovića. Korner za domaći tim. Pokušao je Spasojević iz prve. Visoko ova lopta otišla je pod svodove Kale Breza u Gornjem Milanovcu i novi napad za Ekonomac. Jovanović. Aranić. Ivanković. Prolazi pored Spasojevića. Ne i pored Lalića koji je dobro intervenisao. Aranić. Mora lopta do Momčilovića. Pokušava, ali ne uspeva da proigra Predraga Jovanovića. 6 minuta i 28 sekundi još igra u prvom poluvremenu. 2-0 vodstvo domaćeg tima. Spasojević. Pajić. Spasojević. Lopta da je došla do golmana Ekonomca. Sada je Jovanović. Aranić. Ristić, odlično se snašao Ristić. Da vidimo sada. Peti prekršaj bi ovo trebalo da bude i žuti karton za golmana Teofilovića. Start van prostora 6 metara Miloša Teofilovića. U situaciji 1 na 1 sa Darkom Ristićem. Tačno 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Na loptu je namestio Rnić. Kroz levo je Jovanović. Tu je i Ivanković. Da vidimo na šta će se odlučiti kapiten Ekonomca. Ili eventualno Ristić po izvođenju ovog prekida. Jovanović. Pored gola. Ostaje 2-0, vođstvo Metalca. Ne žuri se sada jasno Teofiloviću da nastavi sa igrom. Duga lopta, dolazi do njegovog kolege na suprotnoj strani Momčilovića. Jovanović. Ranić pa Ivanković. Ne može Ivanković i pored Stojkovića. Lopta pripada domaćima. 5 minuta i 43 sekunde do kraja. Arnić je došao do lopte. Jovanović. Pridodaje se po desnoj strani Ristić. Evo prilike, druga stativa igrača Ekonomca. Sada kolosalna prilika za domaći tim. Lalić. Dobro intervenisao Momčilović. Krenuo napred, 3 na 2. Arnić. Ljuti se Momčilović. Tom Arnić nije odigrao povratnu loptu. Pokušao je sada Ivanković, ali neprecizno. Ostaje 2-0 izbuđenja na obe strane. Ali bez nove rezultatske promene. Od Teofilovića krenuće akcija Metalca Kolorada. Petrović. Za trenutak zaustavlja taj napad Borisov.
Petrović. Nema tamo niko od njegovih saigrača. U polju ekonomca. Aut za goste. Valjenko. Ramić. Borisov. Valjenko. Ramić. Valjenko. Ostaje lopta za Aleksića. Ramić. Aleksić. Borisov. Valjenko. Aleksić. Zaustavio ga je Jovanović. Ništa od ovog napada domaćih. 4,5 minuta je do kraja. Valjenko. Zapravo sada Valjenko. Borisov je prethodno bio u posudu lopte. Ramić. Borisov. Valjenko. Ramić. Aleksić. Borisov. Ramić. Manje od 4 minute do kraja. Aleksić. Borisov. Aleksić. Traži poziciju za udarac iz blokiranja. Loptu posle igrača Metalca. Stojković. Odlazi lopta van terena. Sudar bez posljedica Momčilovića i Stojkovića. Nov napad za ekonomac. Valjenko. Borisov. Aleksić. Korner za Kragujevčane. Ramić će vratiti loptu u igru. Valjenko. Nezgodna lopta pogodila Pajića. Zbog toga prekid igre. Ukazala se šansa Evgeniju Valjenku. Šutirao je iz povoljne pozicije. A videli ste da je taj udarac uspeo na za njega prilično bolan način da zaustavi Milan Pajić. Tri minute i 22 sekunde do kraja. Valjenko. Borisov. Valjenko. Ramić. Borisov. Valjenko. Aleksić. Ramić. Borisov. Aleksić. Valjenko. Ramić. Borisov drži ekonomac kontrolu lopte na sredini terena, ali teško probija odbranu Metalca i timeout sa klupe domaćeg tima. Prepoznajte svi pravu stvar. Vašoj kosi potreban je Jelena Style. Milovana Gušića adresa je stalna, mnogobrojne usluge i radimo svakog dana. Za negovanu kosu i savršen sjaj uradite keratin u Jelena Style. Želite šminku, muško šišanje, feniranje, šišanje svećom, bondolux tretman, ombre, sombre, šatiranje, nadogradnja ili balejaž? Samo dođite i mi smo tu za vas. Jelena Style. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Da
2 minute i 44 sekunde igre još u prvom poluvremenu. Obojica trenera su iskoristila svoja prava da zatraže minut odmora. Nije uspio Metalac Kolorado da organizuje napad. Borisov. Ulazi Rnić kao golman igrač umesto Momčilovića. Valjenko, Borisov, Ivanković, Rnić, Borisov. Intervenisao je Vukašinović. Aut za ekonomac. Ivanković, Borisov. 2 minuta i 10 sekundi do kraja. Ivanković, Borisov. Lopta na suprotnu stranu. Valjenko, ponovo Borisov. Pogrešili su igrači ekonomca. Uspio da izblokira. Ovaj pokušaj da se pogodi nebranjena mreža Vukašinovića. Rnić. A lopta ipak za ekonomac. Nepravilno izveden aut od strane Spasojevića. Momčilović ponovo na klupi, Rnić kao golman igrač. Minut 59 do kraja. Rnić. Borisov. Ivanković. Borisov, Ivanković. Valjenko. Hoće li pokušati Teofilović? Neće, šalje loptu prema Vukašinoviću, ništa od toga. Ivanković. Borisov. Ne odustaje ekonomac. Od igre bez golmana u finišu prvog poluvremena u nastojanju da makar ublaži prednost domaćeg tima. Ivanković, evo pogotka, Srđan Ivanković. Minut 25 pre kraja. Prvi strelac ekonomca u ovoj sezoni. Ubeležio je svoj 9. gol i smanjio vođstvo domaćeg tima. Da vidimo, imali vremena za kompletan preokret. Ponovo će Momčilović na klupu, umesto njega Rnić. Valjenko, Ivanković. Rnić, evo gola! Za tijeli čas neutralisano vođstvo Metalca Kolorada. Radovanović na minuti 2 sekunde pre kraja. Isplatila se ta hazarderska igra Crnićem umesto golmana Momčilovića i ekonomac u finišu prvog poluvremena vratio utakmicu u rezultatski egal. Evo sada nove prilike, spetljao se Ivanković u presudnom trenutku. Milanković između dvojice igrača ekonomca iznudio je korner. 44 sekunde do kraja. Zaista malo je trebalo igračima kragujevačkog tima da materializuju na najbolji mogući način igrača više u polju. I čini mi se time se u potpunosti vrate utakmicu kako u rezultatskom smislu, tako i onom psihološkom. Aut za domaće. Pajić kod lopte. Stojković. Da vidimo sada za koga je prekršaj. Peti prekršaj suđen igračima ekonomca. Po pet na obe strane. Stojković namešta loptu. Ima levo od sebe Pajića. Pravo Momčilovića, potom je pokušao kapiten domaćeg tima. Lalić neprecizno, još 36 sekundi. Hoće li ponovo da vidimo Momčilović izvan igre, pošto izbacio loptu, prostor je 6 metara. Ivanković. Borisov. Radovanović.
Valjenko. Evo sada ponovo Rnića umesto Momčilovića. Još 20 sekundi do kraja. Borisov. Valjenko. Borisov. Ivanković. Borisov. Ivanković. Rnić. Borisov. 8 sekundi. Rnić. Još 2 sekunde do kraja prvog poluvremena. Lalić glavom, pored gola. I začela se sirena u ovim trenucima, dakle posle 20 minuta. Dosta uzbuđenja u hali Breza, ali nerešen ishod. 2-2.